Bivši reprezentativac Rusije u odbojci Konstantin Lesik igraće do kraja sezone za ekipu Novog pazara, rečeno je danas u tom superligašu. 31-godišnji tehničar visok je 197 cm, prošle sezone nastupo je za Dagestan iz Mahačkale, koji je bio četvrti među ruskim drugoligašima, a prethodno je nosio dres Zahre iz Libana. Sa Belogorijem iz Belgoroda u sezoni 2015. 2016. godine stigao je na korak od Final Fora Lige šampiona koji je godinu dana ranio osvojio sa Zenitom iz Kazanja, a u Rusiji je igrao i za Tjumenj, Iskru iz Odincova, Lokomotivu iz Novosibirska i Krasnodarski Dinamo. Lesik je s reprezentacijom Rusije do 19 godina postao evropski i svetski šampion. S dvije godine starijom generacijom osvojio je evropsko zlato, a bio je i na širem spisku senjora za evropsko prvenstvo 2011. godine u Austriji i Češkoj. Promocija Konstantina Lesika u Novom pazaru najavljena je za srijedu.